Donald Trump, bivši američki predsjednik i republikanski kandidat na izborima u novembru, dao je nestrpljivo očekivani intervju na društvenoj mreži X, njenom vlasniku, milijarderu Elonu Musku. NBC News navodi da je tokom audio intervjua, koji je trajao više od 2 sata i u jednom trenutku imao više od 1,3 miliona slušalaca, delovalo da se ni jedan ni drugi nisu prethodno pripremali za razgovor. Navodi se da je Trump tu izvređao političke neprijatelje, uključujući i ocenu da aktualni demokratski predsjednik Joe Biden ima glupu facu. On je također ponovio ranije već demantovane tvrdnje da je zemlja koju je nazvao Kongo oslobodila sve ubice koje je imala u zatvorima i poslala ih u Sjedinjenim Državama. Iako je Musk, koji je izvršni direktor proizvođača električnih automobila Tesla, pokušao da pogura Trumpovu priču u pravcu delovanja protiv klimatskih promjena i odustajanja od korištenja fosilnih goriva, to nije baš imalo nekog uticaja na bivšeg šefa Bele kuće. "To nije moj svet," rekao je Trump o inovacijama na polju energetike. Odmah nakon toga je uzvratio Musku idejom za koju nije jasno da li je mislio ozbiljno ili se šalio. "Ja na neki način čekam da ti izmisliš solarne panele koji će biti postavljeni na krovove tvojih automobila," rekao je Trump. NBC News navodi da je Trumpov online intervju Musku sledio nakon što je predsjednički kandidat Republikanske partije smanjio javna pojavljivanja zbog atentata koji je preživeo na predizbornom mitingu u Pensilvaniji 13. jula. "Samo želim da kažem da mislim da se mnogo ljudi divi vašoj hrabrosti kada ste bili izloženi vatri," rekao je Musk, koji je podržao Trumpovu predsjedničku kandidaturu.